Pacijentu starom 30 godina na klinici za gastroenterologiju pre mesec dana data je plazma pogrešne krvne grupe. To je potvrđeno u samom zavodu za transfuziju i saopštenjem iz kliničkog centra, ali kažu da pacijent nijednog trenutka zbog toga nije bio ugrožen. Mi apsolutno od 8.8. do ovog trenutka sa klinike za gastroenterologiju nismo imali ni jednu prijavu neželjene reakcije kod ovog pacijenta. Reč je o mladiću koji se na toj klinici nalazi od 28. jula zbog pogoršanja osnovne bolesti. Prema izjavi direktora klinike profesora dr. Aleksandra Nagornog, pacijentu je plazma data 8. avgusta, nakon čega je dobio upalu pluća koja je sanirana. Specijalisti tvrde da ona nije mogla da se razvije zbog davanja plazme druge krvne grupe. U Zavodu za transfuziju krvi kažu da su disciplinski već kažnjeni odgovorni dežurni lekar i tehničar. Načinili smo propust. U tom smislu su izrečene disciplinske mere i Dejanu Radosavljeviću, koji je neposredni izvršilac, i doktoru Predragu Đorđeviću. Međutim, ona tvrdi da su tendenciozni navodi u vezi ovog slučaja koji se šalju medijima i ministarstvu hajka protiv transfuzije koju vodi bivše rukovodstvo. Sam Đorđević kaže da u zavodu ovakav tip greške nikada nisu imali jer postoje veoma precizne procedure koje prate svako trebovanje. Objašnjava da je reč o plazmi za koju nisu ni u kakvoj zakonskoj obavezi da rade dodatne provere preizdavanja kao kod eritrocita, ali da je reč o maloj količini. Te subote se desilo i tokom 24 sata smo izdali preko 120 jedinica krvi. Radila su tri tehničara na izdavanju i Dejan je u najboljoj nameri da im pomogne da sestre na vreme mogu da opskrbe pacijente derivatima krvi. Pitao me da li može da pomogne, ja sam mu odobrio i desilo se to što se desilo. Ovaj pacijent je i dalje hospitalizovan na klinici za gastroenterologiju. On nije želeo pred kamere, a na klinici kažu da njegovo zdravlje ovim nikada nije bilo ugroženo. Direktor kliničkog centra Niš naredio je pojačanu kontrolu svega što dolazi na klinike, ali i vanredni stručni nadzor na samoj klinici. Da se izvrši vanredni stručni nadzor na samoj klinici, da se vidi da li je bilo greške u slučaju prijema materijala od strane lekara kliničkog centra. U kliničkom centru jutros je bila i Republička zdravstvena inspekcija, čiji se rezultati očekuju.